Vesti. Štrajk radnika Goše fabrike šinskih vozila i dalje je aktuelan. Štrajkački odbor je istrajan u svojim zahtevima, prvenstveno oko isplate zaostalih dugovanja. Kao uslov svih uslova i dalje se navodi isplata od 100.000 dinara po svakom radniku i dogovor o plaćanju u ratama preostalih potraživanja. Sa rukovodstvom fabrike nije se došlo do kompromisa, ali je danas obavljena nova runda razgovora sa generalnim direktorom, a što će biti predočeno radnicima. Radnici su očekivali dolazak premijera Aleksandra Vučića, kako je pomenuto pre mesec dana 5. maja, ali on zbog obaveza nije došao. Predsjednik štrajkačkog odbora Milan Vujičić najavljuje radikalnije mere i proteste ispred ambasade Slovačke u Beogradu. Ako se ništa ne desi iz utoku sutrašnjeg dana u pregovorima sa poslodavcem, imamo u nameri da sutra u sredu ili četvrtak odemo ispred Slovačke ambasade i nadamo se da će ta Slovačka ambasada na neki način da privoli našeg bivšeg gazdu da dođe da pregovara s nama. U petak je trebao kao što znate da dođe, ali je javio da ima neke, ima neku stranu delegaciju tamo i da ne može i da će da se dogovori sa nama baće da dođe ponovno. I da će štrajkovo štrajke aktuela, ovaj generalni novi direktor je 2-3 puta slasio među radnike i nije slabo prošao. Radnici ne odstupaju od svojih zahtjeva, tražu svoje. Pa ćemo da vidimo. Imali smo neke sastavke, danas oni izdeo neke ponude i zašli s tim ponudama među radnike, oni su bili nezadovoljni, posle dono ponude, ono neke druge ponude. To ćemo sutra da izađemo, pošto je to sastav traje od 15 časova, tako da ćemo sutra da izađemo pred radnike da kažemo šta je ovom ponudio. Opa ćemo da vidimo šta radnici odluče, ali ja mislim da će to teško da idemo zvati šta su naši zahtjevi da nam da po 100.000 dinara, da nam 10 mesečnih rata isplati za ostale zarade koje sad već prelaze preko 750.000, da nam poveže radni staž, penziono, socijalno. Dom zdravlja u Smederevskoj Palanci je među 25 gradova u kojima se obavljaju besplatni pregledi u okviru kampanje Euromelanoma 2017. Kampanja Imate samo jednu kožu se angažuje na polju između svesti ljudi od rizika i onoga što zapravo čine da bi zaštitili svoju kožu. I ove godine se nastavlja rad na zabrani upotrebe solarijuma kod osoba mlađih od 18 godina sa krajnjim ciljem Udruženja dermatovenerologa Srbije da se upotreba, prodaje i promet solarijuma u potpunosti zabrani, što je već na snazi u Austriji i u Brazilu. U gradovima Srbije 8. maja organizovani su besplatni screening pregledi u 25 gradova širom Srbije, u državnim klinikama i bolnicama kao i u privatnim dermatološkim ordinacijama. Između ostalih gradova u kojima su vršeni pregledi je i Smederevska Palanka. 9. maja premijera nove predstave jednog od dva ansambla dečije scene Gradskog pozorišta Kulturnog centra u Palanci. U pitanju je čudna predstava po tekstu u režiji Vladice Tanasijevića, a u glavnim ulogama su Jana Mladenović, Danica Milenković, Olivera Radisavljević, Petar Vuković, Jovan Ilić, Filip Antonijević, Marijana Ilić, Vera Dakić, Mihajlo Stojanović, Vidaka Mladenović i Višnja Pavlović. Kostime za predstavu radila je Radmila Tanasijević, scenografiju i izbor muzike Vladice Tanasijević. Rekvizitor je Elena Miladinović, dok je za ton zadužena Jordana Avramović. Prvo izvođenje zakazano je za utorak 9. maj u 19 sati u sali Gradskog pozorišta. Vreme u Palanci promenljivo oblačno, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slabi umeren vetar, zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura oko 13, a najviša dnevna oko 17 stepeni. Bile su ovo vesti Radio Nova i portala Palanka danas. Vesti.